da dobije sredstva za produkciju, da pravi festivalsku predstavu u okviru festivala, međutim, to se nije uspjelo ni na jednom nivou što se tiče finansiranja. Uskoro bi trebalo, nadamo se, da dobijemo i kulturnu strategiju na nivou Republike Srpske. Koliko će to značiti za grad Istočno Sarajevo? Pa ja ne znam šta će sadržavati ta strategija. Međutim, pošto je decentralizacija kulture vrlo neophodna, ja se nadam da ako bude rađena na tom principu, da će Istočno Sarajevo imati značajnije mjesto u toj kulturnoj politici. Često je priča da su neki krajevi Srpske zapostavljeni od strane ministarstva i slično tome. Da li se vi osjećate zapostavljenim u tom pogledu sredstava i uopšte pažnje? Ne, mislim da Istočno Sarajevo i manifestacije koje se održavaju u Istočnom Sarajevu, da nema ministarstva prosvete i kulture i da nema sredstava koja dobijemo, jeste da su ona skromna, iskreno, to moramo biti iskreni, da su skromnija i manja u odnosu na neke manifestacije koje se održavaju u drugim gradovima, ali da nemamo sredstava od ministarstva prosvete i kulture u Vladi Republike Srpske, ja mislim da bi svaka manifestacija bila u pitanju da li se može održati. Jer politika grada, kulturna politika grada i u tom segmentu nije zaživjela onako kako bi trebala. Znači, mislim da se tu na nivou grada prvo mora puno uraditi, a onda i dalje. A stvarno, evo, ne da hvalimo puno ministarstvo. Znači, vaša ocena 2009. kulturne 2009. u odnosu recimo na protekle godine, s obzirom da je ovo bila godina svjetske ekonomske krize? Mi smo tu krizu prebrodili, mogla bi se reći, entuzijazmom. Sredstva su nam bila u svakom segmentu umanjena u odnosu na prethodne godine. Međutim, entuzijazam i rad, a navikli smo i želimo da radimo i moramo da radimo, mislim da nijedna manifestacija nije bila na nižem nivou od prethodnih. Moglo bi se reći da su neke manifestacije dostigle i viši značaj. Recimo, Dani poezije za djecu koji su ove godine organizovali po osmi put, proglašeni su ove godine kao najuspješniji. Međutim, evo, tu manifestaciju, iskreno da nam nije finansiralo Zavod za udžbenike i nastavna sredstva Istočno Sarajevo, bila bi u pitanju njena održivost. Međutim, moramo biti zadovoljni i sa tim sredstvima koja dobijamo od ministarstva. Hvala vam lijepo i naravno vidimo se ponovo u 2010. Hvala i vama, mi ćemo i u 2010. raditi na isti način. Hvala vam.